Upravo ova oblačnost sve do petka našoj zemlji donosiće kišu, pljuskove i grmljavinu, uglavnom u poslepodnevnim satima, a u pojedinim mestima moguće su i vremenske nepogode. Danas se očekuje od 60 do 80 litara kiše po metru kvadratnom. Doći će i do priliva svežijeg vazduha sa severa Evrope. Narednih dana svežije, danas do 27 stepeni. U Srbiji oblačno i malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno se očekuju i kratkotrajne vremenske nepogode sa obilnim padavinama, gradom i pojačanim vetrom. Najviša dnevna temperatura od 23 do 27 stepeni.